بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sahih Buharija, još uvijek ono opširno poglavlje, džihad i vojni pohodi, a onda jeli, kako dolaze hadisi sa naslovima kod Buharije kao dijelovi toga velikoga opširnog poglavlja. 2921. hadis od Anasa radijallahu anhu da je pričao vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio je Abdurrahmanu ibn Aufu i Zubair ibn Avamu da oblače svilu. I ovo se vezuje za rivajet od prije iz prošlog predavanja. Znači, kad ima čovjek neki problem sa kožom, onda može da oblači i svilu, jel? Zato što ona nekome pomaže, to jeste ne prouzrokuje srabež. Tako da svila nije zabranjena muškarcima ni zato što nekako ona šteti čovjeku u ovom tijelu. Nije, nego to nije za muškarca, znači da se oblače, ali žene mogu. Žene mogu da se osjećaju tako ono kao neke princeze i kao da su u svili i kadifi i na dunjaluku. Ali muškarci ne smiju da se opuste toliko i na takav način. Osim ovako kad je bolest, pa i ovo kad su oblačili, znači radi toga svrabeža i tako dalje, radi problema na koži, opet su to u ratu oblačili. Znači ovo je u borbi, znači, iako može to čovjek i kada nije borba, jel, danas imaju i bolji, jeli, ovi materijali, Allah najbolje zna što se tiče ovih, jeli, sintetičkih, tako da su protiv alergije namjerno i napravljeni u tu svrhu, jel. Tako da, ovo je znači jasno. Dalje, ima razlike, znači, zabrana što se tiče ljudi i žena. Dalje, 2922. hadis od Anesa također radijallahu anhu da je rekao, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem dozvolio je ili je rekao dozvoljeno je njima dvojici zbog svraba. Znači, ne samo njima dvojici, nego svakome do sudnjeg dana, znači, nego ovdje njima dvojica, to što su imali taj problem. Pa je ovo sve, jeli, povezano s istim događajem i kaže se i koji, spominju se, znači, koji su ljudi imali problem i tako dalje. Šta je rečeno o nožu? Sljedeće poglavlje kod Buharije od Džafer ibn Amr ibn Umeja, ovaj od svoga oca koji je izjavio. Vidio sam vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da jede sa plećke meso režući ga nožem. Poslije je pozvan na namaz u mesdžid i on je klanjao, a nije ponovo uzimao abdest. Znači, zašto je ovo ovdje naglašeno? Bitno je ovo naglasiti zato što je u početku bilo da sve ono što dotakne vatra, to jeste što se bude peklo direktno na vatri, poslije toga mora čovjek uzeti abdest, jer što se tiče mesa, jer nije normalno morala voda. Ako se stavi voda negdje pa se ugrije, pa ne treba čovjek uzimati abdest od abdesta. Znači, ne odnosi se na vodu, jeli, za abdest ni za pijenje, nego se odnosi, znači, na meso. Kasnije je došla, znači, derogacija toga i Allah najbolje zna, jedino je ostalo da čovjek uzme abdest kada jede meso deve, odnosno kamile. Zato je ostalo, jer ima nešto posebno što se tiče dokaza, onda ima nešto što je rečeno za deve da su kao od šeitana, jeli, što znamo iz hadisa, to jest imaju neke osobine. Znači, iznenadno mogu da ujedu čovjeka da napadnu, pa onda imaju tu neku agresivnost kod sebe, tako da to, jeli, se čovjek od toga oslobađa abdestom, između ostaloga. Tako da, najispravniji stav je, Allah najbolje zna, da treba uzeti abdest poslije jedenja devinog mesa, a za ovo drugo meso nije problem. Isto se tako spomine da je Muhammed s.a.v. volio da jede meso od plećke, jel? A inače nisu zabranjeni ni drugi komadi mesa i tako dalje. Znači, ovo je njegov lični izbor. Pa ko hoće i u tome da slijedi Muhammeda sa osam, da traži plećku, da ga jede što je on jeo, može i zato imati nagradu, inače to nije propisano. Jel? Navodio sam te primjere, puštanje duže kose kako imao je Muhammed sa osam, to nije, znači, došlo bi on da treba, ali čovjek ima nagradu ako hoće u njega i u tome da slijedi. A što se tiče puštanja brade, to je već islamski propis da tako mora. Jel? Za muškarce, jer žene neće puštati bradu. Jel? Dalje, pričao nam je
Ebul Jemana njemu saopštio Šuajb od Zuhrija dodavši bacio nož, znači on ostavio nož. Jel? Ali je preporučeno, znači posle jela, zavisi šta čovjek jede, ako ostane mesa, onda mora čovjek da očisti zube jel? I usta, ne može da klanja, jel? Da ne bi padali komadi mesa, pa da ne bi jeo, onda prekine namaz, tako je. Tako da je ono preporučen, jel, mi svakako, ili četkica za zube, ili konac za zube, šta čovjek ima, jel, da otkloni to, jel. Pa i ako imamo i kladnont, četkicu za zube, i onaj neki konac, i tako dalje, opet je dobro koristiti i radi nagrade, jel, svakako, a i radi koristi, a i radi suneta, radi brojnih, jel, preporučenih stvari, svakako mi svak, jel, ko može da do njega dođe, ko može da ga kupi, i tako dalje. Inače, nije obavezno imati kapu na glavi kad se klanja, nije obavezno prije svakoga namaza, znači koristiti misvak, a haram je potirati vrat kad se uzima abdest, jel? Haram isto ono gargar učiniti, ono da čovjek u grlu radi s vodom, jer to se ne prenosi u sunetu. To ima kod ovih nekih novotara i haram isto učiti neke zikrove i dove kad se pere jedna ruka, druga noga, ovo ono, to isto ništa nema u sunetu, sve su to novotarije, znači. Dalje, šta je rečeno o borbi sa Vizanticima? Ono se zove Rum, odnosno Rimljani, pa pošto je istočno rimsko carstvo, prevodi se kod nas kao Vizantici ili Bizantici. 2924. hadis od Ubade ibn Samita, kada je, kaže, ocio na trgu u Himsu i u svom šatoru, a sa njim je bila Umu Haram. Tada, kaže, tada nam je, kaže Umeir Umu Haram, priča da je ona čula vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem kako govori. Ovdje ovi prevode, kaže Umu Harama, ali ona je znači Umu Haram, jer nema na kraju, znači ono slovo za ženski rod, nego je dovoljno ovako, jel? Kao što stoji u originalu. Dalje, ona je pričala da je čula vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem kako govori: prva vojska od mojih sedbenika koja će ratovati na moru zaslužit će, to jeste dobit će dženet. To smatraju ovi da se odnosi, znači ono kad euđebu, da se odnosi da će zaslužiti dženet, jel, da će dobiti nagradu. Ima ono što se tiče isto u hadisu veđebet, znači kad su svjedočili na muslimani, pa će biti tako. Pa kaže Allaho poslanče, rekla sam, kaže Umu Haram, jesam li ja među njima, ti si među njima, odgovori on. Potom je uvijesni sa Allaho sam rekao: prva vojska od mojih sedbenika koja će poći na vojnu, to jeste pohod na grad Vizantijskog cara, imat će oproštene grijehe. Jesam li ja među njima, Allaho poslanče, upitala sam, ne, reče on. I ovdje, znači, se spominje taj grad Medinetu Kajsar. Kajsar je, znači, ono što oni zovu Cezar, jel? Neka su ta imena bila kao lična imena, kasnije je to postalo kao titula, jel? Faraon, pa onda faraoni i tako dalje. Neđaši, pa onda Neđašije, bilo ih je više, jel? I te su neke titule prevele onda kod nas kao Njegoš i kao car, i tako dalje. Pa ovo je najpoznati događaj gdje je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem posjetio, znači, ovu ženu i spavao je tamo, pa se probudio sa osmijehom, pa ga ona pitala. I to je, znači, isti taj događaj, jel, o kome ona govori. I sad ona kasnije prenosi ovo, jel. I ona je bila sa ovim prvim, nije bila sa ovim drugim, jel. Tako da neki spominju neke od ovih pokvaranjaka, taguta, da su oni ti bili što su bile vojskovođe, oni nisu bili ti, a i da je bio činjenje kufra i širka poslije toga, ne garantuje mu dženet. Znači nije ovo ko učesnik bitke na Bedru. Jer mi znamo da se od namaza do namaza opraštaju grijesi, da abdestom spadaju grijesi, da čovjek kad obavi hadž ispravno u ime Allaha i po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem bude kao da je od majke rođen, znači bez grijeha. Ali ako ubije čovjeka poslije toga, odgovara, ako postane otpadnik, onda ide u džehennem, neće u pomoć to što je obavio hadž. I tako se ovo smatra ovdje i svata i razumije kao svi oni drugi, jeli,
hadisi koji govore ako čovjek uradi neko djelo, vodi ga u dženet. Nije zaštićen. Neki su ljudi zaštićeni, kao oni što su dali prisegu pod drvetom i tako dalje. Oni su zaštićeni objavom, spominje se u Kur'anu da je znači Allah zadovoljan s njima i da zna šta imaju u srcima. Znači neće nikad počiniti kufr i širk. Ne samo to, nego će biti oni koji će direktno otići u dženet na najbolje stepene. Neće nikako goriti u džehennemu pa onda u dženet. I to je sasvim jasno iz kuranskog teksta. Tako isto ovdje treba se to shvatiti. A ne neko čini neka zlodjela kufrove i širkove pa kaže bio je tu s vojskom. Pa ako neki munafik uđe u neku islamsku vojsku, da li i on dobija tu nagradu? Pa ne dobija normalno. Tako da sam ja potrošio dosta vremena objašnjavajući šta znači to kad nešto čovjek osjeti u srcu, šta znači kad neko ima dobar ili pogrešan nijet, kako je tu kazna i kad nije, kad ima čovjek nagradu i tako dalje. Znači ovo je taj poznati događaj, tako da ne bude kako što je kod nas bilo, ode bošnju hađija i kad se vrati otvara kafanu. Nije sada otvorio kafanu gdje se prodaje kafa ili kahva, nije to, nego alkohol. Pa kako bolan ti, kaže hađija, kaže, hađ za hađ, kafana za kafanu. Znači sad čini grijeh, nije znači da je bezgrešan i da ne može grijeh na njega više doći što čini zlodjela. A ako postane otpadnik, onda isto je poništio svoj hađ i tako dalje. Tako da doće neki pa ćete prevariti, ko su mene pokušali. Kaže, znaš, taj i taj je bio u toj vojsci. Prvo, historijski nije bio u toj vojsci. Drugo, nije garancija za ovo djelo ko što je garancija onima koji su učestvovali u bitci na Bedru ili koji su dali prisegu pod drvetom. Nije isto to. Ili obavit hađ, nije isto to. To se vidi iz teksta i ajeta i hadisa i iz konteksta toga i tako dalje. Ali ovi ko hoće da budu varalica, ko hoće da bude sektaš, partijaš, novotar, ko neće uputu da slijedi, pa neće. Misle oni da odbijajući ajeti i hadise, ne čitajući, ne tražeći islamsko znanje, da će to samo doći, jel? Misle oni, pa najiskreniji čovjek, najiskrenija sestra, čitaš hadise i imaš ispravne temelje u vjeri i ajete čitaš i hoćeš ono da saznaš kako je došlo. Pa u procesu toga učenja, čitanja, promašiš dosta. Pa promaše vrhunski islamski učenjaci, pa poslije desetina godina oni što žive toliko, neki umru pa misle da je neki rivajt vjerodostojan, pa davo mišljenje na osnovu toga, jel iskren čovjek totalno, pa neki od njih saznaju kasnije, kaže, povlači mišljenje, saznao sam da to nije vjerodostojno i tako dalje. Sa najiskrenijim nijetom, sa najboljim temeljima, znači najčistijim temeljima, imanskim, islamskim i tako dalje, najboljim uvehedim uvehedkinje, sa najviše ulaganja truda, sa najiskrenijim nijetom, pa promaše ljudi neka pitanja, neka shvatanja, neke stavove. Pa čak i na tome se nivou ičtihada, jeli, da znaju ajete i hadise na pamet, pa onda promaše, pa imaju jednu nagradu, ali opet se greška desi i greška se mora desiti. A šta ovi misle, okreću se od ajete i hadisa, znači u osnovi. I onda misle, imat će znanje, imat će neku garanciju, jeli, tako dalje. Na sudnjem danu i nešto. Dalje. I ovo je bilo, znači, jedno od tih osvajanja. Kažu da se ovo odnosi na to što su zvali grad Konstantina, jel? Konstantinije, kasnije to, danas, kako ga tu se zove Istanbul, a bilo je ono neko ljepše ime kao Islam, grad Islama, jel? Pa je to sad skraćeno nekako, da ne zvuči tako, radi sekularizma i satanskog nacionalizma Turaka i tako dalje. Što se tiče one prve vojne akcije gdje je ova bila, znači spomenuje se to pri rivajetima, znači da se odnosi na osvajanje Kipra. A ovo drugo je, znači, bilo što se tiče ili ovoga Carigrada, kako su ga zvali, ili Istanbula, ili Islam, grad Islama nekad, a onda i Konstantinopolj prije toga. Jel? I tu je bilo, znači, dosta poznatih muslimana i ashaba i tako dalje, nisu uspjeli to da osvoje i tako dalje. Neki kažu da je to bilo pod vođstvom ovoga Jezida, a on je bio šejtan kafir, u to nema nikakve sumnje, tako da jeli, čovjek kad obavi hađ nije sačuvan, iako je činio čovjek kufr i širk, pa nije ostao kufr i širk, opet obavi hađ. Jeli, ko smo vidjeli dosta hađija da kufr i širk čine. Znači, ja sam vam pričao, dođe čovjek kod Kabe, okrene leđa Kabi i klanja se, znači, Mekamu Ibrahimu, ima onaj kamen, jeli, što je pomjeren u stranu i sad, kao u onome stup, ustakljen je kamen i ovaj okrenu leđa Kabi i obožava Mekamu Ibrahimu. To je čisti mušik, znači, to se ne može opravdati nikad ničim.
došao kod Kabe, ljudi, došao kod kible, okrenuo kibli leđa i obožava me kam Ibrahim, to je šeitan kafir, i s bradom, ogromnom likom, obučen, rekao bi neko po odjeći opis ko što imaju ashabi ili nešto slično. Znači, taki šeitana kafira što dolaze na hađ ima koliko hoćeš. Znači, oni formalno obave obrede hađa, ali nisu to hađije. Hađija mora biti musliman, jer to su šeitani kafiri. Prema tome, isti propis ovoga satanistu jezida, a to je jedno mišljenje ovih, znači, historičara. A ima drugo mišljenje da on uopšte nije to vodio. Da je bio neki drugi musliman koji je bio vojskovođa. A i da jeste bio vojskovođa, šta ima veze? Nije to kao da je bio učesnik bitke na Bedru ili da mu je, da je prisegu, znači, dao pod drvetom. Gdje je garantovan džene takvim ljudima. To nije to, čovječe. Nema garancije ni za mene ni za tebe da ćemo završiti kao muslimani. Nema garancije. Ali na osnovu onoga što radimo, može se smatrati, možemo vjerovati to, možemo se nadati tome. I želimo to svakako, jel? Želimo sebi islam i uputu. I da nas Allah subhanahu wa ta'ala učvrsti, jel? Da ne skrenemo radi dunjaluka ili radi imetka, ili radi siromaštva, ili radi zdravlja, ili radi bolesti. Da ne skrenemo s pravog puta. Jer trebamo, stalno se ono traži pravi put, znamo iz Fatihe, jel? Uput nas napravi put, iako smo na pravom putu, ima uputa, znači da čovjek ostane na pravom putu, nije samo da sazna uputu, da mu dođe, da razumije. I tako dalje. Prema tome, ovih historičari pokušaju da podvale tako, spominjujući, kaže, o, vidiš oprošteno. Šta bolan oprošteno? Pa veći je, znači, obred i važnije je, znači, hađ učiniti, to je od stubova islama. To je od temelja, znači. Važniji je hađ nego napast ovaj jedan grad. Njima se sve u glavi pobrkalo. Niti čitaju ajte, ni čitaju hadise. Uglavnom, ovo je, što se mene tiče, završeno, idemo dalje. Borba sa jevrejima. 2925 hadis od Abdullah ibn Umar radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, ratovat ćete sa jevrejima toliko da će se pojedinci od njih sakrivati za kamenje i ono će govoriti, Allahov robe, evo jevreja iza mene, ubij ga. Znači, doće do tih bitaka. Takve bitke još nisu došle. Ovi su neki Palestinci, misli da su to. Pa kad vidiš da je Palestince, nemaju veze sa islamom, bolan. To ljudi su koji mrze islam i muslimani. To su gori, znači, sekularisti i luđaci, nacionalisti, arabizma i tako dalje. Gori su nego, znači, što je ono u nas bilo za vrijeme Jugoslavije i tako dalje. Ko je upoznao, ko je vidio ove Palestince i Palestinke, znači o čemu govorim. Znači, to su među najgorijim ljudima u umetu. A muslimani, oni što, kad su najbolji bili, znači, izgubili su Palestinu. Neki su tu dosta dobri ljudi bili. Bilo i tu munafika, otpadnika. Ne gubi se džaba, jeli, sve ta zemlja. Pa se to desilo. Pa 100 godina je trebalo otprilike muslimanima pa da oslobode. A ovo nije trajalo nešto malo više od 70 godina da su izgubili ovo. Normalno, oni su već stotinama godina robovi, nego nije bila ova konstrukcija cionske terorističke države. Ali onda imaš i ovu, znači, tagutsku državu, Saudijsku Ameriku. Tako da su muslimani izgubili i Meku i Medinu. Pa što onda neće izgubiti i Kuc, jel? Kad nemaju kontrolu muslimani nad zemom, nad crnim kamenom, nad Kabom, nad Safom, nad Mervom, nad Arefatom, nad Minom, nad Muzelifom, kad nemamo kontrolu nad Kaburom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i Kaburom ashaba, nemamo kontrolu nad Bedrom gdje se odigrala bitka i nad Uhudom, ni nad Hendekom, šta očekivati, nemamo kontrolu nad Hajberom, šta sad očekivati, jel? I to stotinama godina, vas da neka tagutska država vlada tu. Sa manjim i sa većim prekidima, maltene od jezida pa nadalje, taguti vladaju. Manji neki veći prekidi tu budu, dođu nekad muslimani, tako da. Šta sad čudite? Kao nemaju muslimani Palestinu, nemamo Meku i Medinu, čovječe. Nemojte gledati tagutskim očima i tagutskim cikranama čoravih onih slijepih srca, onih učenjaka satanskih. Koji god vladar tagut dođe, sve to muslimani navodno. Dalje, ova bitka se još nije desila. Još nije kamenje progovorilo. Nemamo rivajete vjerodostojne, znači od ljudi koji će reći to. Ovo je hadis vjerodostojan, ali nemamo od ljudi. Znači vjerodostojan, da bi rekli stvarno, borili smo se tu, mi smo bili muslimani, borili se protiv ovih židova i kamenje govorilo. Takvih raporta nemamo, vjerodostojnih, za svaki slučaj ih nema. Ova se bitka još nije desila. Dalje, da Buhari radijallahu anhu, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, smak svijeta neće biti sve dok ne zaratujete sa jevrejima, toliko da i kamenje bude govorilo da iza njega jevreji, muslimanu, evo iza mene jevreja, ubij ga. Ja muslimu,
ovo se još nije desilo, još ovo kamenje nije progovorilo. Dalje, što se tiče borbe sa Turcima, normalno, ovi neki Araberi, nacionalisti, kad se borili protiv Turaka, misli su, e, ovo je onama, kaže, sad smo mi ti. Ali ne biješe oni ti. Ne biješe oni ti. Oni isto nisu htjeli hilafet, isto su samo se zadunjali, borili, samo da oni vladaju njihove porodice, isto kao što su Osmanlije radile, da Osmanovi potomci vladaju. Ne Osmana halife, to je jednoga drugog Osmana. Od Amra ibn Tagliba rekavši, jer vjesni sallallahu alejhi ve sellem izjavio je, znakovi smaka svijeta su i kada se potučete, odnosno zaratite, pobijete se sa narodom koji obuva obuću od dlaka, i kada se potučete sa narodom širokog lica i lica koje kao da im je štitovima prekriveno. Što se tiče ovo, Turk imaju normalno, ne ono samo danas turska država, pa Turci, jeli, gdje ima, znači, milioni Bošnjaka koji su ovi nasilno prisili da ostave svoj taj identitet, ono nasilno poturčili, jer je poturčivanje bilo, znači, Bošnjaka. Milioni tamo žive, samo znaju da imaju svoje porijeklo, neko ima možda neku fotografiju rodnoga mjesta, ali natjerali su i Turci da i mijenjaju imena svoja i prezimena i da se asimiliraju, da govore turski, zabranili njihov jezik i tako dalje. Prema tome znamo da ima milione Bošnjaka i po Africi i u Egiptu, gdje su ih i Arapi, znači, i ovi Turci prisiljivali, znači gdje su ih arabizirali na silu i gdje su ih poturčivali Turci. Turska plemena ima, znači, to je za vrijeme Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, kad se spominje, znači, bila su ta turska plemena, znači. E drugo je, znači, sad, ovo posljednje vrijeme, jel, nije ni 100 godina, ta neka turska država, to je nešto drugo. Tada tu, znači, Bošnje nisu Turci, iako ih ovi poturčavaju porijeklom i tako dalje. A, znači, nije tačno ni jasno na koga se ovo odnosi, jer što se tiče ovi ljudi, imaju neki učenjaci mišljenja, jer se ovo desilo, Allah najbolje zna, jer se ovo ikad desilo, da možda su imali neki obuć od dlaka, ako što su imali oni Mongoli, neki su izvali i Tatari, jel tako, ali poseban je narod Tatari, posebni su ljudi Mongoli, znači, ja sam sreo muslimane Tatare, znači, iz Tataristana, to je nešto drugo, jel, to nisu ljudi Mongoli i sigurno nisu ovakih, znači, lica i da su sa štitojima i to je, znači, možda su ovi neki tada imali odjeću, znači, od dlaka, jel, ali da su imali široka lica i da su štitojima, kao da su im, znači, štitojima prekrivena lica, Allah najbolje zna ili se to desilo. Znači, ovo je pitanje što tiče ovdje borbi sa židovima, da to, možda će se to moći i nekad desiti, do sada da znamo, nije se desilo. Možda će se to desiti za vrijeme dolaska Isa alejhi selam, jer tada bitka sa židovima će biti sigurna. A što se tiče ovih ljudi, pitanje je li to bilo već ili je to u stvari jeđuđi međuđa, Allah najbolje zna, jel? Tako da ne možemo tvrditi za ono što sigurno nema rečeno, a ima ovi neki mističari što drže predavanja, pa su i popularni kod ljudi, jel? Oni, zašto su i popularni? Pa govore im ono što im niko ne govori. Dođe do hadisa odmah, kaj to su ti ljudi, to je ta bitka, odakle je to? Ko to može potvrditi i reći? Ima li kakav dokaz? Znači, ljudi su lako vjerni. Vas da neko priča o nekim, znači, fantazijama. Tek kad su počeli ljudi da prave avione, kad su vidjeli da se nešto može letiti, e onda su ovi počeli da prave i da pišu neke fantastične romane o letenju, o vanzemaljcima, o svemircima, neko što će doletiti na zemaljsku kuglu. Do tad nije uopšte bilo toga žanra. Nije bilo uopšte te naučne fantastike, nikako. Dok nisu ljudi počeli praviti avione. Pa onda, sjećate se, 60. i 70. godina, vas da neko te dolaze sa slikama, neko slikao meleke, navodno slike anđela imaju, neko slikao vanzemaljce, neko svemirce, evo sad svaki skoro čovjek nosi sa sobom ovaj mobilni telefon, skoro svaki mobilni telefon sa sobom ima ne više jednu, nego dvije kamere. Pa evo sad toliko kamera, toliko, znači, telefona, pa gdje su sad te slike, gdje su sad te fotografije? Ali se ljudi pale na to, evo negdje vanzemaljci, evo nađu neke iskopine tamo, mora da se odmah sve mirci pravili. I tako dalje. Ljudi pokazuju kako jednostavno, znači, se pomjeraju ogromni blokovi, znači,
teški desetinama tona, pa se ovi pita kako ove piramide, kaj mora da su vanzemaljci pravili. Ljudi pokazuju to, imate znači filmove, imate slike. Pokazuje čovjek sam kako pomjera te blokove, kako je u stvari samo postavio dole grede i tako da je sam okreće to na principu poluge i pokretnih, jel, onih dasaka, a ovi pričaju, vidi, kaže, moraju su svemirci, vanzemaljci nešto doći. To su sve izmišljotni ljudi se pali na tu naučnu fantastiku. To je pogrešno i nazvano tako, ču naučna fantastika. To bola nema veze, to je džahilska fantastika. To su izmišljotine. Da ljudi razmišljaju, da se plaše. Imate ove neke kosmologe, vrhunske matematičari, smatruju ih najpametnijim ljudima, neki satanski ateisti tamo. Pa u strahu, on stav u kolicima, nepokretan, 70 godina i više koliko ima, Allah najbolje zna. Samo što nije umro svakako, radi starosti i sve. I ima, kaže, ozbiljan strah, plaši se, kaže, ako dođu u svemirci, kaže, da će napast ljude, jer kaže, obično uvijek ova civilizacija koja je naprednija ide i pokori ove druge. Pa ono dava primjer zemaljske kugle, znači vazda sovi što su napredniji bili, dolazili brodovima i tenkovima i napadali tamo te što su manje napredni i zarobili bi ih, pokrali bi im jeli, sve što imaju i od ruda i od nafte i tako dalje. Pa mu to, zamislite, od 7 skoro milijardi ljudi njega će neko naći i on se sad trese u kolicima. Samo što nije umro od starosti svakako. I kaže, zna, plaši se svemirci, pošto u njegovoj zamisli, u njegovoj glavi, u njegovoj teoriji, malte ne, oni su tu, na pragu, samo što nisu došli. Luđaci takvi smatraju ih najpametnijim ljudima, ne zna komu je gospodar. Dalje, pa ćemo se proći, znači, ovih misterija, fantazija i tajnih ovih tumačenja. I tako da nema toga u vjeri. To što neko kaže, svaki ajet ima i vanjsko i spoljašnje značenje i unutrašnje i vidljivo i nevidljivo, to su kafri što tako govore. Ništa od toga nema. Oni misle da znači oni mogu znati bolje vjeru poznavati nego Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nego ashabi. Oni misle znači onda samim tim optužuju Muhameda sallallahu alejhi ve sellem za laž, jer se spominje u Kur'anu da on dostavi. Pa je on dostavio u istinu, pa su posvjedočili to i ashabi, pa je tražio gospodar da mu posvjedoči da je dostavio sve što mu je došlo do objave. Pa Muhammed sa sve to nije znao, a oni će da znaju, jel? Tajna značenja, vidljiva, nevidljiva, ovo ono. To su znači poznati nevjernici, prevaranti. Pred nama sva objava, ajeti, hadisi, čita se svaki dan i ne možemo reći zato što jednostavno nema više teksta, moramo stati gdje staje objava. Ali ovi odmah, kaj sad će on tebi reći ko su ti širokog lica, ko su ti koje da im je kao štito ima prekriveno lice. I onda normalno ove narodne mase najviše se pale na to. Niko ne čita ono faktički i ono od čega će imat korist u životu. Na dunjaluku i na ahiretu, nego daj samo neka fantazija da pusti pamet i mozak da luta tamo. Razmišljaju o svemirskim prostranstvima, ne znači o Allahovom stvarno da razmišljaju kao što je spomenuto, pa da dođu do ispravnog zaključka, nego eto doće im svemirci, pa bude oni sekti samubilački, kada je došao je svemirski brod, kaže treba da nam pokupi duše, mi samo kaže da legnemo ovdje i da napijemo se ovoga otrova i legnu tako, izvrše obred, ritual, svi se obuku istu odjeću, legnu, popiju otrovi, svi mrtvi, nađu ih i taj što je vođa bio, vođa puta, taj što je mjemir bio, ima ona, jeli, dijagnozu rak, ne može, ne izlječi rak, već u stadiju došlo, znači svakako umirati, još je star, 70 i više godina i onda te budale ubijedi, znači da se ubiju, jeli, kao čeka i svemirski brod tu iza planete, pa što i nije tijelom uzeo, nego eto samo duše, trebaju oni da uzmu svoj život, jeli, da se ubiju. Prevario ih taj bolesni ludak, bolestan i u pamet, i bolestan i u tijelo. Dalje. Sljedeći hadis od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, neće biti smak svijeta dok se ne pobijete sa Turcima, narodom, to jeste ljudima malih očiju, crvena lica, malih noseva, zaranjenih vrhova, a lica kao da su prekrivena štitovima, i smak svijeta neće biti dok se ne sukobite sa narodom čija je obuća od dlaka. Znači evo ovdje sad još informacija što se tiče kakva je vrsta tih Turaka.
Znači, ljudi malih očiju. I ako nađeš nekoga malih očiju, a ovo je sve opet relativno, ako nađeš nekoga Turčina ili Turkinju, najmanjih očiju, a ako su muslimani, nije to to, nije to ta bitka, nisu to ti ljudi. Ako nađeš i da imaju male oči i još i crvena lica, pa najcrvenija lica, pa najmanje oči. Znači, evo, ako je, znači sigurno ako imaju najmanje oči i najcrvenija lica, znači to su ti. Jer može biti da imaju oni male oči i crvena lica neki drugi, ali sigurno ako nađeš ljude i najmanjih očiju i najcrvenijih lica, još Turci, ako su muslimani, nisu to oni. Ako isti ovakvi opis imaju, a budu u redovima muslimana u taboru, ako su iskreni muslimani, bit će zajedno s muslimanima. Onda, ako imaju i male oči i crvena lica, i ako su i najmanje oči i najcrvenija lica, i ako imaju ove male noseve, zaranjeni vrhova, opet ako su muslimani, bit će s muslimanima, ne radi rase, nije znači u očima malim, u crvenim, crvenilu lica, ni ovim malim nosovima zaranjenih vrhova, nije u tome znači kufar širk, ne leži u tome. Dalje kaže, a lica kao da su im prekrivena štitovima, pa se ovo odnosi, znači povezuje se sa ostalim rivajetom, dobili smo još informacije što se tiče i crvenog lica i malih očiju. I onda ima nastavak i neće smak svijeta dok se ne sukobite s narodom čija je obuća od dlaka. Tako da Allah najbolje zna, ovdje se može odnositi da je to druga bitka. Da je ovaj drugi neki narod koji ima obuću od dlaka. Jel? Može i tako, jel? Pa to možemo vidjeti iz ovoga rivajeta od prije. Tako da iz ovoga rivajeta, a iz ovoga od prije, može se znači primijetiti da su to dvije bitke. Ali evo kako su ovi ljudi opisani. Znači, ovo nam je informacija dovoljno. Dovoljno ti je bez ovoga išta. Ko se drži Kur'ana i Suneta, zna komu je neprijatelj. Tako ako dođe, budeš tu živio u to vrijeme na tom prostoru, tako da je značiš. Značiš svakako. Ovo je znači što se tiče da se oni mogu prepoznati, isto kao što se tiče Deđala, da se može prepoznati, da svak može pročitati da mu na čelu piše da je kafir. I ko zna čitati, ko ne zna. Musliman će ga prepoznati. A kad neko recimo i ne zna taj hadis, nije čuo to o Deđalu, ali dođe tu i zatekne se u tom vremenu i vidi čovjeka ko što je Deđal, govori kufar širk, ko će znati da je to kafir čovjek. Znači onda je to kafir čovjek, ne može to promaći, nijedan musliman ni muslimanka, tako i ovo isto. Ovo svakako pomaže, ali muslimani koji budu tu i ovi kad je budu napali radi njihovog islama, ne radi njihovog kriminala, znači svako se boriti, bio taj narod to ili ne bio. Muslimani kad su napadnuti u Palestini, to šaka muslimana što ima, kad je napadnu čifuti, svakako mu se boriti. Da brani i život, i porodicu, i imetak, i čast. I sve tu zemlju i tako dalje. Svakako mu se boriti. Progovorio kamen, ne progovorio. Bilo to ta bitka ili ne bila. Dalje borba sa onima koji obuvaju obuću od dlaka. Vidimo da su ovo rivajti, znači koji idu i u poglavlje o predznacima sudnjega dana, a i što se tiče jeli, poglavlje o borbama i tako dalje. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: smak svijeta neće nastupiti dok ne zaratujete sa narodom čija je obuća dlakava. Propast svijeta neće biti dok se ne pobijete sa narodom čija su lica kao štitovi zastrta. Sufjan kaže, prenoseći Debu Zinada, on od Aređa, ova Debu Hurajre radijallahu anhu, kaže: malih očiju, malih noseva, zaranjenih vrhova, a lica su im kao štitovi zastrta. Evo vidimo i više rivajeta. Iz ovoga se vidi kao dvije bitke, Allah najbolje zna. Tako da su to onda dva naroda, jel? Svaki put u Palestini, neki pomisle to je to. Pa ako si ti musliman, a oni tamo židovi, onda može se raditi. Ali ako dođu oni kršćani tamo, oni cionisti krstaši koji nisu židovi, onda nije to ta bitka. Ako su neki odredi kršćanski samo. Ako je pomiješano, može biti. Ali ako su samo kršćanski odredi protiv muslimana, a pogotovo vidiš ove palestinci da su nacionalisti, da niko ne klanja, da niko ne posti, da se ne bori u ime Allaha, da samo hoće svoju nacionalističku državu, kako to može biti ta bitka i ti ljudi? Nema veze. To sigurno nije to. Jer neće, znači, kamen reći kafiru
ja muslim neće, ko smo vidjeli ovdje, kamen znači će znat prepoznat, ovi ne znaju, kamen će znat da prepozna ko je vjernik, oni ovi ne znaju, pred njim ajeti hadisi, ne znaju propise takvira, kamen zna prepozna ko je kafir, tada u tim momentima, kad gospodar to odredi i tako dalje. Misliš ti da će podredbi, da će pogriješiti, jel? To Allahovo stvorenje, jel? Misliš da će pogriješiti, da će nazvati ovoga nekoga murteda, o muslimanu, o Allahov robe. Svi su znači ljudi, sva su stvorenja svakako Allahovi robovi. Ali ovdje je znači počast biti Allahov rob, zato što dobrovoljno čovjek spozna komu je gospodar i onda samo gospodar svome jednom jedinom robuje. Pa misliš da može pogriješiti ovaj kamen, da nazove nekoga tamo Palestinca, bludnika, pijana, nacionalistu, da njega nazove muslimanu, kaže evo čifuta, sakrio se iza mene. Ima li čifut iza toga kamena? Nema. Imaju kule i imaju topove i tenkove, ovi bacaju kamenčiće, a ovi rakete. I oni se nadaju, oni će biti. Ne klanjaju, ne poste i njima će kamen reći, jel, muslimanu, Allahu robe. A oni robovi šeitana. Ne zaslužuju da budu u Palestini, a ne da imaju državu. I tako dalje. Daleko su od istine, daleko su od upute. A kako da budu kad ne čitaju ni Kur'an ni Sunet? A i da čitaju, gdje je dokaz da bi šta shvatili? Dalje. Sljedeći hadis. Vidimo da se ponavljaju i ovaj 2929, znači neće smak svijeta nastupiti dok ne zaratujete s narodom čija je obuća dlakava, propa svijeta neće biti dok se ne pobijete sa narodom čija su lica kao štitovi zastrta. Pa neće znači nastupiti čas, znači wala takumu sa, znači ono sa čas, ne neki poseban sat, ne sat jedan od sati, nego poseban čas, jel, od predznaka sudnjeg dana je ovo. Isto tako Sufjan rekao, prenoseći od Ebu Zinada, ono da ređa ovaj Ebu Hurajra, malih očiju, malih noseva, zaranjenih vrhova, a lica su im kao štitovi zastrta. Znači ovdje je znači nešto što je teško znati, jer male oči, mali nosevi i još zaranjenih vrhova, ti nosevi lica su znači kao štitovi zastrta. Znači, što se tiče malih, znači ako imaju najmanje moguće oči i najmanje moguće noseve još zaranjenih vrhova, e onda je to ispunjeno. Ali onda treba i ovo treće da se ispuni, da su im lica kao štitovi zastrta. Dalje. Neki kažu da se pod smakom svijeta kaže misli na uništenje materijalnih dobara i života ljudi. Ovo je znači njihovo takozvano tumačenje. Jer to, vidimo li to ovdje u ovim hadisima. Ako imaju neki drugi rivajet u nekim drugim zbirkama, nije problem da mi to spomenu. Ali ovako, na što se to odnosi, mi to odbijamo. Mi znamo da je Dejjal čovjek. Mi znamo muslimani iz hadisa da je Dejjal čovjek. Nije to ko što vi kažu, to je TV aparat. Jedno oko, što odvodi ljude u zabludu. To apsolutno nije TV. Džini postoje i mogu znači da uđu u čovjeka, da mu se kreću organizmom iznutra kao što krv cirkuliše kroz organizam, to je jasno iz hadisa, to nisu znači bakterije i mikrobe, to nisu džini. Tako da, što se tiče dlake, nije jasno. Ne zna se znači ili dlaka od životinja, ili krzno znači, ili da koriste svoje dlake, jel? I tako dalje, prema tome ne smije se dodavati ništa ni oduzimati. I zato ovi što neće istinu, a i kad spominju ajeti i hadise, spominju ono što je manje jasno i onda davaju svoje tumačenja tako ovarajući ljude, odvodeći ih u zabludu, pa mi se tome suprotstavljamo, jel? I to je poznato, kad se god spomene ajeti i hadis, treba reći što je spomenuto u ajetima, o ajetima i što ima u hadisima, o hadisima i o ajetima također. A ne znači ostavljati nešto od objave pa davati neka mišljenja, neke poglede, jeli, svoje
tvrdi da su im došla otkrovljenja futuhati, pa smo takve sataniste protekvirili, jel? Dalje. Koji je postrojio svoje drugove pri porazu, sišao sa svoje mazge i molio Allahovu pomoć. Od Ebu Isaka kako je rekao, čuo sam Bera kako pripovijeda da ga jedan čovjek upitao o Ebu Amare, a to je bio nadimak Bera, radijallahu anhu, jeste li na dan bitke na Huneinu pobjegli? Ne, odgovorio on, Allaha mi, Allahu poslani sallallahu alaihi wasallam nije borbi leđa okrenuo, nego su s njim izašli njegovi mladi drugovi, neki od njih nenaoružani, bez ratne opreme i bez ikakvog oružja, pa se sukobili sa strijelcima skupine Hevazina i Benu Nasra. I to je bilo to što neki hoće da iskoriste kao protiv ashaba. Prvo, mladi drugovi prvo tek prihvatili islam, onda neki ušli nisu ni prihvatili islam, ovo je bilo odmah poslije oslobođenja Meke, pa to se tako desilo. I vidimo ovdje objašnjenje, mladi ljudi ne znaju ni ratovat, a još i nenaoružani, goloruki što se kaže, i bez ratne opreme, i bez ikakvog oružja. Pa se sukobili sa ovim strijelcima, jeli? A još znamo da su napustili mjesta gdje im je rečeno da ne idu, krenuli ko su krenuli oni ubici na uhodu da uzmu ratni plijen, jel? Napustili gdje im je rečeno bilo, iako ptice nas dole čukaju, znači ne napuštaj mjesto. Pa došli kafiri s leđa. Dalje, kojima skoro da nije pala na stranu jedna strelica i koji su ih gađali tako da skoro nikako nisu promašivali. Pa se normalno mogli su pobjeći s toga mjesta. To nije dezertacija. To je znači taktički povlačenje samo. Nemaju oružja, mladi ne znaju ni ratovat, nemaju čak ni opreme, nenaoružani. I onda strijele dolaze i pogađaju i normalno će pobjeći s toga mjesta. Da će se povući, svakako će se povlačiti i da imaju oružje, da znaju ratovat. Ako se ne mogu suprotstaviti, to je znači što se danas kaže vatri, a tada strijelama, jel? Kaže, zatim su krenuli prema vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem, on bijaše na svojoj mazgi Bejda koji je vodio njegov amidžić, Ebu Sufjan ibn Harith ibn Abdul Mutalib. Tako da to nije ovaj Ebu Sufjan, onaj drugi, otac Muavije. Nije to taj Ebu Sufjan. Mnogi su zabljeli, to ne znaju, ali ovdje se jasno vidi koji je to bio Ebu Sufjan. Pa i ovaj je proganjao Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, nije mu htio povjerovati, a znao ga je čitav život, znači. I bio mu je blizak rod, znači amidžić, od njegovog baba, od babovog brata, sin, znao čitav život Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a protiv njega se okrenuo, nije mu htio povjerovati. I povjerovao kad je morao ovamo, kad je bilo oslobođenje Mekke, nije htio prije. Ima tu dosta slabih ljudi, dosta tu kukavica, mogli su oni kasnije pokazati islam, i pokazali su iskreno se i borili i sve je to tačno, jel? Ali prihvataju islam samo kad moraju. Tada je, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, sjašio i moleći Allahu pomoć rekao, ja sam vjerovjesnik, nema laganja, ja sam potomak Abdul Mutaliba, i onda je postrojio svoje drugove. I ovo je već objašnjeno i prije, ovaj drugi dio. Vidimo da se od Allah subhanahu wa ta'ala stalno uvijek moli i traži pomoć, to znamo, jel? I iz sura Al-Fatiha. Znači, ibadet je tražit pomoć od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali to se posebno naglašava. Znači, iyyake na'bud, samo tebe mi obožavamo, wa iyyake nasta'in, i samo tebe tražimo pomoć. Znači, svakako je, znači, od ibadeta tražiti pomoć. Ali opet to nije izostavljeno, jer to je ono glavno što se traži od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pomoć. Pomoć znači da da nešto što mi ne možemo sami, a moramo prije toga da uložimo opet maksimalni trud, znači tražimo od Allaha pomoć da nam nešto da što nam treba, a onda isto tražimo od Allaha subhanahu wa ta'ala pomoć da nam otkloni od nas nešto što nam ne treba, što nam smeta. Tako da tražiš zdravlje, a želiš da otkloni gospodar od tebe bolest, tražiš bogatstvo, a želiš da od tebe otklonjeno bude siromaštvo, tražiš sreću, a tražiš da od tebe bude otklonjeno sve to što ti smeta i što te čini nesretnim i nesreću i tako dalje. Pa nije isto, znači, jedan Ebu Sufjan i ovaj drugi, jel? To džahili samo navode, kaj bio je to taj, ma nije bolan to, taj nije to isto, šta pričaš? Evo ovdje vidimo kako su ajeti i hadisi lijek protiv neznanja, protiv džehla, protiv kufra, protiv širka i tako dalje. Pa nisu pobjegli
ashabi nisu dezertirali, nego je to ovdje, ko što objašnjeno u rivajetu, isti taj Bera radijallahu anhu što spominje i prije u rivajetima, ima i ovaj ovdje dodatak da je rekao. Tako da polete ovi kafe, da kaj vidi, kaže, pobjegli. Eto nisu pobjegli. Eto pobjedili su bitku. Eto nisu protekfirani. I tako dalje. Prema tome, normalno da će se povući kad ovi sposobni, znači strijelci, skoro kaže nikako ne promaše, ovi mladi ljudi, nenaoružani, bez ratne opreme i bez ikakvog oružja. Pa normalno da će se takvi povući i da će takvi pobjeći. Pa povlačenje i takva vrsta bježanja nije dezertacija. To samo pobjegnu na neko malo bolje mjesto. Gdje i ne mogu ovi pogod. Dalje, dova da idolopoklonici budu poraženi i uzdrmani. Od Ali radijallahu anhu koji je izjavio na dan borbe protiv saveznika, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: Allah napunio njihove kuće i njihove grobove vatrom što su nas zabavili borbom od klanjanja srednjega, to jeste kindija namaza, skoro do zalaska sunca. Znači, salatul vusta, što se spominje u Kur'anu i u hadisu, odnosi se znači na ikindiju, jeli? A znamo jeli, kako je došlo do spajanja namaza Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u ovim situacijama i kako ljudi mogu da klanjaju u malim grupama i u malim džematima, kako ljudi pojedinačno mogu da klanjaju u džihadu i borbi, znači na razne načine, jeli? I kako se može iskratiti namaz sa 4 rekata na 2, a može nekad i samo jedna rekata da se klanja. I tako dalje, tako da to nikakva nije kontradikcija, nego imaju razne znači alternative. I tu mesebska mišljenja ne igraju ulogu, nego imamo razne hadise i mi držimo se svih tih znači rivajeta. Nije dovoljno sad mesebsko mišljenje, nisu mogli promašiti, znači ako su do nečega došli, da može jedan rekat, ima dokaz. Da se skraćuje ovaj četvorekatni na 2, ima dokaz. Da se spajaju namazi, ima isto dokaz. Da klanja jedna grupa pa dođe druga grupa, jel, pa više džemata, sve imaju dokaz za to. Sve to može. Ali problem mezhebaša i po tom pitanju, što će ti navesti možda 1, 2, 3, a mi ćemo navesti sve stavove koje imaju. Jer mi istražujemo sve ajete i hadise. A ovi se ne bave tim, niti je to stalo. Da je tako, zahvalni bi bili ovim, znači, muhadisima, ovim islamskim učenjacima što su prikupljali hadise i tako da bili bi im zahvalni. Radi ovih hiljada hadijskih zbirki što postoje, znači doslovno hiljade hadijskih zbirki postoji. I ima knjiga gdje se nalaze hadisi. Drugo je sa što su ovi neki učenjaci odradili najbitniji, najveći posao, znači detaljno. Desetinama godina istraživali i sakupljali, znači, posebno hadise u samo hadijske zbirke. Dok po drugim knjigama, jeli, po tefsirima, po historijatima, sve navedeni isto, hadisi, rivajeti, jeli, slancima, prenoslaca, potpunim i tako dalje. Ali ovi su odradili, znači, poseban posao, rekli, mi hoćemo samo hadijske zbirke da imamo. Pa je do toga došlo. Pa je neko bio bolji u tome i onda se normalno najviše treba ispominjati te najbolje i najveće zbirke, najkorisnije i tako dalje. Dalje još jedan hadis od Ebu Hurajre radijallahu anhu, kaže vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem moljaše Allaha u kunut dovi: O Allahu spasi Selemu ibn Hišama, o Allahu spasi Valida ibn Valida, o Allahu spasi Ajaša ibn Ebi Rebija, o Allahu spasi slabe, odnosno iznemogle vjernike, o Allahu pojačaj svoj pritisak na mudar, to jeste to pleme, jel? O Allahu podaj im gladne godine, kao što su bile Jusufove, to jeste da ih pogodi i takva nesreća i takvi problemi i tako dalje. Koga interesuje šta znači to Jusufove godine, neka znači ode do sure Jusuf da pročita, ima znači san onoga vladara, pa Jusuf ali sran to protumači, jel, kako će biti te rodne godine, pa kako će biti te nerodne, pa će trošiti, tako da moraju da šparaju, jel, ne smiju da se razmeću i da rasipaju to, zato što će doći teške te gladne godine. Pa znači, traži se takva kazna, a ovdje je to isto halal tražiti, ovo su ljudi, jeli, za koga je molio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ima poznati, znači ovo događaj, znači ovo na namazu bilo, znači na sabah namazu, jeli. A može i kunu dova isto na vitr namazu, a rekli smo da može dova na svakom namazu, imamo hadise da to potvrđuje na zadnjem rekatu, jeli.
svakoga namaza može dova, ili po potrebi, ne stalno svaki put, ali po potrebi može. To je sasvim jasno iz hadisa, ja sam i navodio, znači u poglavlju posebno namazu, onda opet ovdje idem dalje, 2.9.3.3. Od Abdullaha ibn Abi Awfa radijallahu anhu da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, preklinjao je na dan borbe sa saveznicima, idolopoklonike riječima, znači ovdje kad kaže ovi preklinjao, da je znači Muhammed sa sen dovio protiv njih ili bolje rečeno onda u prevodu proklinjao. Jer kad neko kaže da nekoga preklinje, znači i ono traži u ime Allaha, znači zaklinje ga Allahovim imenom da mu nešto uradi, jel? Pa tako, to se odnosi na preklinjanje. A ovdje znači da je dovio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa kad je znači dovio, onda je dovio protiv njih. Protiv ovih idolopoklonika, protiv mušrika. Pa je to onda proklinjanje dovom, tako da i ovi neki ljudi pogreše što se tiče našeg jezika. Tako da promaše značenje u našem jeziku. Šta je šta, jel? Normalno, što se tiče nas, ako hoćeš da učiš arapski jezik, moraš prije toga dobro da znaš svoj jezik. Jer imaju mnogi studenti nešto su naučili tamo, ali kvalitetno neće nikad znati. Ne znaju našu gramatiku i ne razumiju riječi i onda nešto da prevode, da napišu, to bude pogrešno. Moraš znači poznavati svoj jezik, ne možeš nikako da ne znaš svoj jezik, a hoćeš da, da budeš poznavalac arapskog jezika dobro, dosta, jel? Znači to ne može. A to ti je znak. Imaš ti afiniteta za to, jesi li ti za to ili nisi. Ako ti ne idu jezici, kako misliš? Svi misle odeš tamo malo u Meku, malo u Medinu, ta odmah progovoriš arapski. To su bolan džahri ljudi. Ljudi završavaju tamo fakultete, ne znaju pitanje da postane profesor. Znam ja, to pouzdano, srećo ja takve ljude. Problem je znači što imaju neki islamski fakulteti gdje oni samo te faktički pitaju za neke činjenice. Pa ako ti znaš, ako ti napišeš neki ajd, preskočiš pokoju riječ ili daš neki odgovor navodeći hadis pa si pogrešno napisao i štamparske greške kod tebe i tako dalje, oni ti daju recimo maksimalno tu poena. To je pogrešno. Ali ovim nekim drugim fakultetima, znači gdje nisu direktno islamski, gdje se uči arapski jezik, tu su mnogo strožiji profesori koji nisu ni muslimani još. Tako i ako daš ispravan odgovor, a napišeš pogrešno, znači štamparsku grešku, on ti da manje poena. Tako da vamo dolaze ljudi, čovječe, imaju prosjek 4, 4,5 i tako da ljudi jedva govore arapski jezik, bale. Kako to? Pa zato što kroz prste im progledaju što se kaže. Ako da ispravan odgovor tamo, što se tiče šerijatski, ako je pogrešno napisao ajet i pogrešno hadis, oni zanemare to. A nije tako. Mora se i to znati. I to se treba ocijeniti. Dalje. Pa je tako proklinjao ih Muhammed sa svem dovom, jeli? Ove mušrike i rekao o Allahu koji si spustio knjigu, ti koji brzo svodiš račune, o Allahu porazi saveznike, o Allahu porazi ih i uzdrmaj. I ovo je poznato, to su znači te dove koje inače muslimani mogu da spominju što se tiče džihada, borbe. Ja sam ih prije spominjao u više navrata iz poglavlja što se tiče dova i zikrova i sve u detalj, znači objašnjavao šta znači, jer sam vidio da se malo spominju znači ovi hadisi i ajeti gdje su dove, jeli, i da onda o tom ima malo komentara i šerhova, pa sam, jeli, onda trebao to komentarisati i jesam, alhamdulillah, u zasebnim ciklusima predavanja. Dalje. Sljedeći hadis od Abdullaha radijallahu anhu koji izjavio vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, klanjao je u hladu Kabe. Ebu Džehel i još neki ljudi od Kurešija govorili su kako je zaklana devu u jednom kraju Mekije, pa su poslali i donijeli njen utrobu i bacili je na njega dok je on bio na seždi, to jeste Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Došla je Fatima i to zbacila sa njega. Tada je on rekao: "O Allahu, kazni Kurešije, o Allahu, kazni Kurešije." To jeste ono alejke bi Kureš, pa ovo alejke odnosi se, kad se prevodi kod nas, može se ovako prevesti, znači ili drugim riječima tebi ih prepuštam, a traži znači da ih ponizi, da ih kazni drugim riječima. Pa zato se ovako ispominje u prevodu, znači a nije problem. Znači i treći put isto rekao: "O Allahu, kazni Kurejšije." Ili da ih ponizi, ili njemu ih prepušta, da ih on ščepa, jeli.
I onda Ebu Džehl ibn Hišam još je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači njih je spomenuo, jel? Kaže Ebu Džehla ibn Hišama, Utbu ibn Rebiju, Šejbu ibn Rebiju, Walid ibn Utbu, Ubeja ibn Halefa i Ukubu ibn Ebi Muajta. Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu kaže, koji je bio tu prisutan, kaže, poslije sam ih vidio poubijane u bunaru Bedra. Znači, poginuli su, ide je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem još izašao prije bitke i rekao, tu gine taj i taj, a on ih je vidio, znači, Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu, sve ih je vidio, znači, poubijane u bunaru. To jeste njihova tijela bačena tu. Jer tu su bačeni, tu su skupljeni svi, pa ih on tu vidio sve odjednom. Inače, nisu poginuli direktno u bunaru oni, svi. To znamo iz drugih hadisa, ovo je sasvim jasno. Ebu Isa kaže, zaboravio sam ime, kaže, sedmoga. Jusuf ibn Isak prenosi od Ebu Isa, kaže, Umeju ibn Halefa, Šube izjavio Umeju ibn Umeju ili Ubeja. Ali ispravno kaže Buharija Umeju. I zato što znamo iz drugih hadisa, jel, da je ovaj Umej ibn Halef, jel, da su ga izboli sabljama, jel, muslimani, pogotovo ono, jel, događaj sa Bilalom, radijallahu anhu, znamo. I tako dalje. Dalje, može se ovako i dobiti protiv pojedinaca, musliman ima na to pravo. I isto tako može da se dovi protiv nekih naroda, nevjerničkih ili porodica i tako dalje. A onda može musliman i da traži od Allaha subhanahu wa ta'ala da kazni nekoga muslimana što mu je učinio nepravdu ili muslimanku, ali ne smije da ih tekfiri. Jer ako tebi učini neko zlodjelo, ne znači da je postao kafir. I treba čovjek da bude pravedan. Imaš pravo da ga optužiš na sudnjem danu, da je optužiš na sudnjem danu, jel? Ali ne smiješ tekfiriti onoga zato što je tebi učinio neko nepravdu, ne znači da odmah kafir, da je ohalalio to sebi. Nego mi moramo biti pravedni, ali što se tiče da sam sebe sačuvaš, zaštitiš, svejedno ti ako te napadne musliman ili kafir, jel ti nikad ne znaš hoće li taj musliman se ponašati prema tebi kao kafir, to jest hoće li on stvarno postati otpadnik. Nego ako je neko na tebe krenuo vilama ili sabljama ili sjekirama i tako dalje, isto ti je, jer je drži kafir, je drži musliman. Jer može tu biti jedna i druga. Znači, a onda s druge strane, ne znaš nikad, hoće li taj te napao, jel on tebe protekvirio, on tebe smatra kafirom, ili on, ili on stvarno otpadnik, jel? U nekim situacijama ne znaš, ali kaže, ne smije se pretjerivati u tekfiru, ne bazira se, znači, ni tekfir, ni jedan propis u islamu na našim ličnim iskustvima i osjećanjima. Ali može biti da ti spoznaš da je neko munafik, kao što je bilo ashaba, da su saznali da je neko od vam ovih ljudi munafik, pa neki su i to i zamjerili, misli nema dokaza kako tako možeš govoriti, pa je kasnije došla objava. Znamo za one ajete po pitanju munafika, baš u suri jel munafikun, jel? Kako se pravdali da oni to nisu rekli, jel? A jesu. Dalje. Sljedeći hadis. 2935 od Ajše radijallahu anha, da su jevreji ušli vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i rekli smrt na tebe. Znači umjesto da kažu eselamu alejk, oni su rekli esamu alejk. Ja sam ih proklela, a on mi je rekao šta ti je, zar nisi čula šta su rekli, upitala ona. Znači ona ih odmah proklela, jer rekla prokleti bili. Pa je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao šta ti je, to jeste što si tako reagovao, jel? Malek. Pa kaže ona, zar nisi čuo šta su rekli, upitala ona, kaže pa ti nisi čula, to jeste zar nisi čula, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da sam ja njima rekao i na vas. Znači oni kad ka, jel inače je takav pozdrav, znači i kad bi te nazvali eselamu alejkum ili eselamu alejk, ti bi trebao reći wa alejkum, nećeš im nikad odgovoriti to, jel? Isto tako kad kihne neko od njih, oni su testirali tako Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jel? Pa je muslimanima da se kaže kad kihnu i zahvale Allahu, da se kaže jeli, Allah ti se smilovao, a kad oni kihnu i kažu alhamdulillah, njima se kaže Allah te uputio, pošto nisu upućeni, pošto su kufri širku, pa su oni htjeli da to namjerno ono kihali, ne bi li im rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa i nije rekao ko su se nadali očekivali. I ovdje znači nije problem proklinjanje kafira, niti proklinjanje jevreja, i tako da se odgovori, nego ovdje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem objašnjava Ajši radijallahu anha, ja sam ovome jako mnogo pričao i primijetio, znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem neke ljude proklinje,
isto radi ovakvih stvari sličnih i onda ovdje, ne njoj, zašto? Pa oni su još uvijek tu. Ja sam primijetio da ima, znači da ne otkriva čovjek sebe neprijateljima, na primjer. Da ne pokaže da mu je toliko do toga stalo. To je posebna taktika što se tiče priče i govora, jel? Pa smo i tome poučeni iz hadisa ovdje, jel? Jer da nekad oni namjerno, to ćeš vidjeti od ovih muslimana pokvarenjaka, namjerno te živcira, da te isprovocira, jel? I tako dalje. Nekad te snimaju onaj tajno kamerom ili kafir neki postavljaju ti neka pitanja pa ti kažeš izvlače iz tebe. I kad ti to kažeš ili kad ti to napišeš, iako se to ono izvlačili iz konteksta sve, predoče tamo i mora zaglaviti negdje u zatvoru ili tako dalje, ti neki bezvezni stvari. Onaj, i sad nije problem. Ako tako gospodar odluči, odredio, ako se to mora desiti, a moramo reći istinu, ako hoš da je kaš, ako imaš pravo da je kaš, ako i koristiš recimo propise po pitanju darure za nešto ili recimo i kraha gdje si opravdan, ali ako i ne moraš da uradiš to, znači to će svako i to desiti, jer pošto to nepravedni ljudi, oni će te strpati u zatvar svakako. Jel? Znamo mi kako su nam krali imovinu i balije, jel, kako su nacionalizovali, jel? Pa sad idu u mesčide ti neke balije koji su komunjare bili, jel, krali ti imovinu tvojih predaka, tako da nije ništa nama to čudno. Ali vidimo znači ovdje da se znači reaguje ono što manje da se kaže, jel, jer su oni još uvijek tu, oni čuju to, jel, da ne bi znači primijetili, aha, to im smeta, pa sad ćemo ih tako zadrkivati to, znači ima i takva tehnika i taktika, jel, i rada toga i da se izbjegne to, jel, pa smo ovdje podučeni iz hadisa, znači ja sam ovakvim rivajetima jako mnogo govorio i posebne dersove držao i cikluse predavanja kako postupati u raznim situacijama. Šta reći, šta ne reći, šta prešutiti i na koji način reći i koliko držati govor i kako, je li, i da li pokazati ljutnju ili da li se osmjehivati kad priča čovjek, jer i to radio Muhammed s.a.v. Znači imamo razne načine i za razne situacije, kako se postupa i tako dalje, koliko povisi glas, koliko spustiti. Sve to ima vjerodostojno u hadisima, samo treba to primijetiti, treba to tražiti, razmišljati o tome. I tako dalje. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.